U tihom štrajku nalazi se 320 radnika. Zavisno od pogona, njima se dugi od 2 do čak 11 zarada, a problem su i neuplaćeni doprinosi. Situacija u fabrici je veoma teška. Radnicima se ne, pored 11 godina neuplaćenih doprinosa, sada je nastao i problem u isplati zarada. I radnici prosto nemaju više motiva da rade. Prema Đelićevoj oceni, jedino rešenje za Fraj je promjena statusa fabrike, odnosno kontrolisani stečaj, kao što je to bio slučaj prve petoletke u Trsteniku. O tome se nedavno govorilo na sastanku koji je održan u Ministarstvu privrede, a nastavak razgovora očekuje se sljedeće sedmice. Vjerujem da će status fabrike kroz taj kontrolisani stečaj da se stabilizuje, odnosno da će ostati nekih 200, oko 200, približno 250 radnika da radi. Ne znači da će radnici ostati bez radnog mjesta. To se radi o radnicima koji su pri kraju radnog veka, koji će napustiti svoje radna mjesta, jer moram da napomenem da mi imamo od fabrika koliko ima sada uposlenih 462 radnika, da 123 radnika ima preko 40 godina radnog staža. Fabrika reznog alata osnovana je 1953. godine. Poslednjih nekoliko godina se nalazi u fazi restrukturiranja, a većinski vlasnik je država.